Pijaševićem. Ivanković. Igra je Kljunić. Ivanković je 1-0. Zović odlično za Sute na Bjeriće i 2-0. 2-0. Mladen Orašin zatrasao je vlastitu mrežu u 27 minuti. Sarić. Kombinacija sa Sutenom i 3-0. 3-0, 37 minuta. Tu je tu za smetat Ilić Knezoviću, sada Gijaš Ilić, Drežnjak na drugoj strani ima Ivana Knezovića, Drežnjak, Ilić i još jedan autogol na današnjem susretu.